Ovaj psalam ćemo moliti za sve one koji se večeras osjećaju kao da su u nekoj dubini, u nekoj tami. Za one koji se osjećaju kao da su u beznadežnom stanju, u beznađu. Za one koji misle da se u njima sve ugasilo. Za one koji su izgubili svoju radost. Za one koji više ne vide put ispred sebe. Za one koji možda nose strah, bolest, samoću. Molimo za sve one koji su u svom srcu rekli: Gospodine, ja ne mogu više ovako. I molimo za sve dijelove našega srca koje smo možda pokopali. Nadu, povjerenje, snagu, radost, vjeru. Gospodine, evo s ovim nakanama u našim srcima slušamo i molimo psalam broj 16. Čuvaj me, Bože, jer se tebi utječem. Jahvi rekoh, ti si moj gospodar, nema mi blaženstva bez tebe. Za svetima što su u zemlji, sav plamtim od čežnje. Gomilaju patnje moje koji slijede bogove tuđe. Ja im ljevanica nalijevati neću. Ime im spominjat neću usnama. Jahve mi je baština i kaleš, ti u ruci držiš moju sudbinu. Na divnu zemlju padoše mi konopi, vrlo mi je mila moja baština. Blagoslivljam Jahvu koji me savjetuje, te me i noću srce opominje. Jahve mi je svagda pred očima, jer mi je zdesna, neću posrnuti. Stoga mi se raduje srce i kliče duša i tijelo mi spokojno počiva. Jer mi nećeš ostaviti dušu u podzemlju, ni dati da pravednik tvoj truleži ugleda. Pokazat ćeš mi stazu u život, puninu radosti pred licem svojim, sebi zdesna blaženstvo vječno. O moj Gospodine, ne ostavljaš ti čovjeka u smrti, ne ostavljaš ga u jami, ne ostavljaš ga u tami, pa da se on iz toga nikako ne može izvući. Psalmista kaže, nećeš mi dušu ostaviti u podzemlju. Nećeš mi dušu ostaviti u podzemlju. Evo za one koji osjećaju sada da se nalaze u tim dubinama iz kojih se čini da nema izlaza. Jer doista, Gospodine, postoje ti trenuci kada se duša tako spusti u te dubine. Kad se srce umori, kada nada oslobi, kada se radost ne može ni dozvat. Nekad se doista osjeća čovjek tako kao da je sišao u podzemlje. Možda je to samo jedna stvarnost u našem životu. Možda je nestao mir, povjerenje. Možda se više ne možemo radovati.
Možda je u nama nestalo, Gospodine, one vjere da će ipak biti sve dobro, a bit će dobro. Jer ti, Gospodine, ulaziš u te dubine noseći svoje svjetlo, pružajući nam ruku. Ti dolaziš tamo, Gospodine, gdje je tama. Ne bojiš se ti, Gospodine, onoga što je u nama ranjeno, skriveno, što je neuredno, slabo ili mrtvo. To tebe ne priječi da nam priđeš i pružiš svoju ruku. Kako je to čudesno. Bog koji dolazi po ono što je izgubljeno, ono što je slabo, ono što su mnogi možda već otpisali. Gospodine, nećeš ostaviti moju dušu u podzemlju. Pa ako sam, Gospodine, ja kada tebe ostavila, ti mene nećeš nikada. I Gospodine, ako ima u meni neka tama na koju sam ja navikla, možda je ovo trenutak promjene. Želim da bude trenutak promjene. Ti si, Gospodine, uskrsnuo, može i u meni uskrsnuti ono što je Bog stvorio u meni da živi. O Gospodine Isuse, naš divni uskrsli Spasitelju, siđi večeras u sve moje dubine, siđi u ono što je skriveno, ono čega se bojim, ono što više ne znam nosit, ono što sam možda već predala tami zaborava. Ne ostavljaj moju dušu u podzemlju. Ne ostavi me u strahu. Ne ostavi me u beznađu. Ne ostavi me u zatvorenosti. Pokaže mi put života. Dotakni večeras sve koji mole sa mnom. Na poseban način one koji osjećaju da su potonuli, da su u dubinama. Neka tvoje uskrslo svjetlo siđe upravo tamo gdje je najtamnija tama. Amen. Ostanimo sada kratko u tišini pred Gospodinom.